Dobroveče. U Dnevniku gledajte. Nema mogućnosti za povećanje svih penzija za 10% u federaciji. Penzioneri u septembru idu u proteste. Ministar Šarović optimističan. U petak očekuje objavu revidiranog pravilnika u službenim novinama. Pregovori u toku. Ozbiljno zaoštrena retorika na relaciji Washington-Pjongjang. Sjeverna Koreja prijeti napadom na pacifičko ostrvo Guam. Muška košarkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine igra protiv Jermenije treću utakmicu predkvalifikacija za plasman na svjetsko prvenstvo. Nema mogućnosti povećanja svih penzija za 10%, poručuje ministar rada i socijalne politike Vesko Drljača nakon sjednice Vlade Federacije. Kaže da je razmatran zahtjev za povećanje penzija, međutim to nije moguće jer se radi o velikim financijskim sredstvima koja trenutno nedostaju. Ovakvu odluku u Savezu udruženja penzionera Federacije smatraju sramotnom, te odlučni nego ikad najavljuju proteste za septembar. Nema povećanja penzija. To je odluka federalne vlade koja je iznova razočarala penzionere u Federaciji BiH. Smatraju je sramotnom, te poručuju da sada više nego ikada ostaju pri odluci da izlaze na masovne proteste u septembru. Ovaj današnji zaključak vlade i odnos koji je vlada danas pokazala na svojoj sjednici prema penzionerima nas uvjerava da ćemo ipak proteste organizovati pred vladom i staviti do znanja vladi da se ne može više tako odnositi prema najstarijoj populaciji, prema najsiromašnijoj populaciji u najsiromašnijoj zemlji Europe. Ovakvu odluku u vladi Federacije pravdaju činjenicom da bi svi dodatni troškovi ugrozili stabilnost Federacije BiH i penzionog fonda. Navode, eventualno povećanje mogli bi očekivati samo oni koji su u penziju otišli do 1998. godine. I to najviše za 10%, ali i na to će pričekati. Mi smo zatražili informaciju od Federalnog zavoda PIO, koji nam je dostavio analizu i koja ukazuje na činjenicu da u ovom trenutku finansijski nije moguće povećati sve penzije 10% jer se radi o izuzetno velikim sredstvima. Te u tom smislu prijedlog je vlade da se ide sa prijedlogom da se u novom prijedlogu zakona povećavaju penzije 10% za one penzionere do 98. godine. Ukoliko bi došlo do povećanja svih penzija, akumulirani deficit do 2020. godine bi dosegao i više od 500 miliona, tvrdi ministar Drljača. Zato je, kažu, posljednja izmjena važećeg zakona koja je dobila podršku predstavničkog doma parlamenta Federacije BiH potpuno suprotna konceptu reforme penzionog sistema. Vjeruju svako prijevremeno, penzionisanje ugrožava penzioni sistem. Istog stava su i u fondu PIO. Tvrde za povećanje penzije potrebno je oko 200 miliona maraka kojih nema u budžetu. Povećanje 10% znači 200 miliona koje federacija ni doprinosi, znači ni federalni zavod nema. I mana tog prijedloga je također što vrlo nepravedno bi eventualno bilo iskorigirana penzija jer bi oni sa minimalnim dobili 32 marke povećanja, oni sa maksimalnim 217 maraka. Vlada ne može udovoljiti zahtjevima penzionera jer nema dovoljno novca u budžetu. Međutim, kao moguće rješenje se nameće dio klirinškog duga koji će, kako tvrde iz vlade, biti usmjeren ka stabilizaciji penzionog fonda. Premijer Federacije u intervju za našu televiziju između ostalog govori o penzionom sistemu, uvezivanju staža za radnike borca, ali i o neusvajanju zakona o akcizama. Penzioneri najavljuju proteste i ove jeseni. Evo šta će vlada učiniti? Pa evo, reakcija već današnja sjednica vlade, znači nije bila planirana da se održi, isključivo je na zahtjev penzionera. Znači održana je i donijeli smo informaciju, ministar Drljača je donio informaciju na vladu šta je to što penzioneri traže i šta ćemo to, dakle, novo ubaciti u ovaj zakon o PIO i kako ćemo ga ekspresno donijeti kako ne bi zaživio ovaj stari zakon sa ovim novim amandmanom. Penzioneri konstantno imaju iste zahtjeve. Najniže penzije nisu ni blizu potrošačke korpe u Federaciji Bosne i Hercegovine. U ovom mandatu niste uspjeli niti jednom povećati penzije. Da li penzioneri mogu očekivati bilo kakva povećanja u budućnosti? Gledajte, mi smo naslijedili, znači, deficit koji je posljedica, znači, prevelikog ulaska u penzioni fond, premekanog, znači, zakonskog okvira
s jedne strane i s druge strane sa dva povećanja u prošlom mandatu 5% koji su praktično ga ubili, jel? Doveli su do deficita. I onog momenta kad smo mi istupili, mi smo već imali kašnjenje mjesec i 5 dana. Mi smo već nešto značajno uradili za penzijski fond, sad su penzije na vrijeme. I smanjujemo deficit intenzivno, znači smanjujemo ga prilično velikom brzinom. I mislimo da je rješenje svih rješenja usvajanja novog zakona koji bi definitivno na duži rok, na 15 godina stabilizirao penzijski fond. E sad da se vratimo na ovo pitanje oko povećanja penzija. Opet je rješenje u zakonu, dakle novom opiju. Tamo je po automatizmu predviđeno povećanje penzija ili smanjenje čak. Po članu koji definira znači rast, odnosno disanje penzija sa bruto društvenim proizvodom i inflacijom. To se dvoje sabere, podijeli sa dva i dobijete. Znači već bi penzioneri, znači ako bi usvojili mi novi zakon o PIU, znači sad do nove godine, 15. aprila po tom novom zakonu imali povećanje, kako sad stvari stoje, 3,2%. Vlada je na današnjoj sjednici donijela odluku o uvezivanju radnog staža za 44 radnika preduzeća Borac Travnik. Hoćete li nastaviti sa ovom praksom? Ova vlada je počela rješavati taj problem neuvezanog radnog staža i nalazi se između dvije granične linije. Jedno je da uvezujemo staž, kao što smo to do sad radili, kad se pojavi znači, problem. Jel tako? To je neki reaktivni odgovor. I drugo je da donesemo zakon o uvezivanju staža što je bio aktivni odgovor. Kako nam dođe koje preduzeće, to je već 11. je ovo preduzeće, jel tako, koje smo jutros Borac Travnik, mi znači rješavamo njegov problem i niko ne čeka. Nestabilne parlamentarne većine vladama onemogućavaju, da tako kažemo, kvalitetan rad kako na državnom, tako i na federalnom nivou. To se najbolje pokazalo sa neusvajanjem zakona o akcizama. Koliko se konkretno negativno odrazilo ovo neusvajanje? Neusvajanje zakona, dakle, o akcizama u kojima su putarine, pokazale su znači dvije slabosti. Jedna je slabost, ona je dominantna, da država sa tim je, nije htjela pomoć, nije doprinjela ništa rastu ekonomskog, znači naše ekonomije. To rade za sad samo privatne kompanije. Ali je država bila dužna da se uključi u to da podupre kroz infrastrukturne projekte, znači rast ekonomije. To je jedno i drugo da nemamo parlamentarnu većinu ili bar nemamo stabilnu parlamentarnu većinu. Ta parlamentarna većina je upitna već bila i od prošle godine kad su bili opštinski izbori. I ono što ja zaključujem jeste da je to sve posljedica predizborne kampanje koja je ovog puta počela prerano. Gospodine Novalić, hvala vam što ste govorili za federalnu televiziju. Hvala vam. Kompletan intervju s premijerom Federacije Fadilom Novalićem možete pogledati u našem dnevniku 3 koji je na programu 23 časa, o kojim opširnije govori o ovim, ali i pitanjima o klirinškom dugu te radu vlade. Promjenu hrvatskog pravilnika o uvoznim taksama ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Mirko Šarović očekuje u naredna 24 časa ili najviše 2 dana. Do tada pregovori se nastavljaju. Dok traju pregovori, prijevoznici iz Republike Srpske obustavili su izvoz u Hrvatsku. Utovara nema do, kako kažu, okončanja trgovinskog rata. U protekla 3 dana na graničnom prijelazu Gradiška izašao je samo jedan kombi s malinom. Poljoprivrednici nemaju ekonomsku opravdanost za izvoz. Štete su enormne, nadaju se skorom rješenju. U suštini, informacija od poljoprivrednika, ukoliko se to ne desi u narednih 3 ili 4 dana, ta dilema sa Hrvatskom, znači propadaju poljoprivredni proizvodi i naravno tad nećemo imati ni šta da preuzimo, a naravno i proizvođačima će propast ta roba gdje je šteta zaista ogromna. Treće zemlje regiona inzistiraju da kontrole ne budu po vrsti voća i povrća nego po kamionu i traže da te cijene budu jednake za poljoprivrednike iz BiH i poljoprivrednike iz Hrvatske. Europska komisija se neće baviti visinom cijene, to je u nadležnosti svake zemlje. Oni naravno donose pravilnik, ne donosimo mi, da uvaži ovaj stav kako bi izbjegli dalju komplikaciju trgovine između naših zemalja, kako bi izbjegli moguće tenzije i na samoj granici, kako bi izbjegli i na neki način
eliminisali mogućnost uvođenja bilo kakvih kontramjera. Po nalogu premijera Hrvatske, ministar Tomislav Tolušić do kraja sedmice mora naći rješenje. On je od mene dobio direktan nalog da u razgovoru sa svojim kolegama ministrima, sa svojim službama, sve u skladu i sa međunarodnim ugovorima kojima je Hrvatska stranka, pronađe u najbržem roku rješenje koje će otkloniti taj problem i spriječiti bilo kakvu daljnju raspravu o nekakvom trgovinskom ratu između Hrvatske i nama susjednih zemalja. Ukoliko ne dođe do kompromisa i Hrvatska bi mogla imati dugoročne posljedice s obzirom na strukturu njihovog izvoza u zemlje regije, ministar trgovine Srbije Rasim Ljajić za srbijanske medije rekao je da nikom ne odgovara za oštravanje situacije koja već dugo traje. Od trgovinskog rata se na kraju broji samo šteta i tu niko ne može da profitira, pa očekuje rješenje u naredna dva dana. Prednost daju pregovorima ukoliko hrvatska strana uvaži njihove zahtjeve. Belgijski ministar poljoprivrede Denis De Karm izjavio je da su holandske vlasti još u novembru znale da su jaja u Holandiji zaražena insekticidom, ali da o tome nisu obavijestile svoje evropske partnere. Pod istragom su desetine proizvođača u Belgiji i Holandiji zbog jaja koje sadrže fipronil, koji je opasan po zdravlje ljudi. Belgijski ministar je izjavio da je od holandskog kolege zatražio objašnjenje, kao i da se obratio Evropskoj komisiji, koji su izgleda već imali tu informaciju. Iz Brisela je ranije saopšteno da su jaja zaražena insekticidom prodavana u 7 zemalja Evropske unije. 6 francuskih vojnika, od kojih dvojica teško, povrijeđeni su nakon što je jedno vozilo udarilo u njih u predgrađu Pariza. Zvaničnici navode da je riječ o namjernom napadu. Osumnjičeni je ranjen prilikom hapšenja nekoliko časova nakon napada. U dramatičnoj potjeri francuski specijalci presreli su vozilo na autoputu sjeverno od Pariza i uhapsili vozača BMW-a, osumnjičenog za napad na vojnu patrolu u Parizu. Prilikom potjere i hapšenja njegovo vozilo je izrešetano, a on pogođen sa 6 metaka. Trenutno je u bolnici. Uhapšena je osoba osumnjičena da je vozila automobil kojim je izveden napad. Ne mogu komentarisati okolnosti hapšenja ni elementa istrage. Identitet napadača nije otkriven, osim da je rođen 1980. Istragu o napadu, koji je ministrica odbrane Florence Parly opisala kao kukavički i teroristički čin, preuzeo je odjel za borbu protiv terorizma pariškog tužioca. Znamo da nije slučajna nesreća, već namjeran čin. Antiteroristički odjel pariškog tužiteljstva nadležan je za slučaj. Ovo je 6. put od početka 2015. godine da su vojne snage iz operacije Sentinelle meta napada. Napadač je u zasjedi čekao vojnike da izađu iz obližnje kasarne, nakon čega je velikom brzinom udario u njih. Povrijeđena su 6 vojnika, od kojih 2 teže. 10 vojnika je napuštalo zgradu, automobil je iznenada ubrzao i pojurio prema njima. Ostali su zarobljeni između svog vozila i napadačevog automobila. Čuo sam glasan udarac i galamu. Trajalo je 10 minuta. Izašao sam i vidio 2 na zemlji tu ispred. Jedan vojnik je bio povrijeđen, drugi se nije mogao pomiriti. Vidio sam i druge vojnike. Ukoliko ne poznajete ovaj dio grada, nije lako doći do ovog mjesta. Ima mnogo slijepih uličica. Napadač je znao šta radi. Napadnuti vojnici pripadnici su operacije Sentinel, pokrenute nakon niza terorističkih napada u kojima je u posljednje 2 u Francuskoj ubijeno više od 230 osoba. Zaoštrena retorika na relaciji Washington-Pyongyang. Nakon što je Pyongyang zaprijetio da bi mogao prekriti vatrom Pacifičko ostrvo Guam, američki predsjednik žestoko je odgovorio. Kaže da SAD imaju daleko jači i moćniji nuklearni arsenal i da se nada da neće biti isprovocirane da ga upotrijebe. Na prijetnju iz Pyongyanga da će vatrom prekriti pacifički otok Guam, gdje su pozicionirane američke vojne baze, uslijedio je oštar odgovor iz Washingtona. Upozorivši Sjevernu Koreju da će se suočiti s vatrom i bjesom, američki predsjednik Donald Trump poručuje da Sjedinjene Države raspolažu sa daleko jačim i moćnijim nuklearnim arsenalom. Pojašnjavajući ovu poruku, američki državni sekretar kazao je da će odgovor biti prilagođen jeziku sjevernokorejskog lidera. Jednoglasnim usvajanjem rezolucije Vijeća sigurnosti sa Kinom i Rusijom o sankcijama Sjeverne Koreje prijetnje te zemlje postale su sve glasnije. Čini se da Kim Jong-un ne razumije diplomatski jezik. Njemu treba biti jasno da Sjedinjene Države imaju bez pogovora sposobnost za odbrane. Iz Sjeverne Koreje beskompromisno poručuju da uprkos sankcijama od raketnog testiranja neće odustati. Sjedinjene Američke Države i njihovi saveznici ponovo su fabrikovali sankcije preuzimajući UN i čačkajući naše testno ispaljivanje raketa. Ovo je bez presedana, neljudsko zvjerstvo i veliki zločin protiv naše države. Pozivamo režim
Sjeverne Koreje da obustavi interkontinentalni balistički program i to će biti ključ za ukidanje sankcija. Zaoštrena retorika i prijetnje izazvali su ozbiljnu zabrinutost da bi moglo doći do vojnog sukoba. Iz UN-a i EU apeliraju na maksimalnu uzdržanost i poručuju da se denuklearizacija Korejskog poluotoka mora postići isključivo mirnim sredstvima. Sa velikom zabrinutošću pratimo eskalaciju u retorici. Situacija je zaista ozbiljna. Ne treba doljevati ulje na vatru. Vojni put nije rješenje. Iz Pekinga pozivaju na izbjegavanje riječi i djela koja pojačavaju napetosti i dodatno pogoršavaju već složenu situaciju. U jeku sve većih nuklearnih prijetnji Sjeverne Koreje, Japan obilježava 72 godine od američkog nuklearnog napada na Nagasaki 9. avgusta 1945. godine, kada su poginule 74.000 osoba. Nakon napada na Hirošimu i Nagasaki, Japan je 15. avgusta proglasio kapitulaciju, što je omogućilo završetak Drugog svjetskog rata. Gradonačelnik Nagasakija pozvao je zemlje koje posjeduju nuklearno oružje da odustanu od takve vrste oružja, te je kritikovao japansku vladu da se nije dovoljno zauzela u globalnim naporima da bude zabranjeno nuklearno naoružavanje. Vraćamo se domaćim aktualnostima. S ciljem stabilnog i održivog finansiranja javnih RTV servisa, Elektroprivreda Bosne i Hercegovine u narednom periodu prikupljaće RTV taksu. Ovaj model prikupljanja RTV takse je prisutan u većini zemalja iz našeg okruženja, a trebao bi doprinijeti većem stepenu naplate. Elektroprivreda Bosne i Hercegovine se obavezala da će na računu za električnu energiju iskazati RTV taksu svim kupcima električne energije koji su trenutno evidentirani kao obveznici plaćanja RTV takse. Mjesečna taksa iznosi 7 maraka i 50 feninga i ne predstavlja prihod Elektroprivrede Bosne i Hercegovine. Ova iznos se ne odnosi na uslugu, već predstavlja taksu, odnosno porez na posjedovanje radio ili TV prijemnika koji je regulisan državnim i entitetskim zakonima o javnom servisu. Za sve informacije, reklamacije, kontakti su 033 461 101, 033 455 442, 033 464 069. Elektroprivreda Bosne i Hercegovine se uključila u ovaj projekt jer želimo da podržimo osnaživanje javnog RTV servisa. Prema rezoluciji Vijeća Evrope, put Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju nije moguć bez održivog i nezavisnog javnog RTV servisa, te smo stoga kao društveno odgovorna kompanija spremni pomoći i biti posrednik u naplati RTV takse, što je i zakonska obaveza svih građana Bosne i Hercegovine. Završena je konferencija Jugosfera 2017. Mladi iz više od 15 zemalja Evrope razgovarali su i pronašli rješenja za probleme u Bosni i Hercegovini, regionu, ali i svijetu. Konferencija koju je organizovao Evropski parlament mladih počela je u Kragujevcu, nastavila u Beogradu, a završila u našem glavnom gradu. 12 komiteta sa 12 različitih tema predložilo je rješenja za probleme koji tište zemlju i region. Za Dejtonski sporazum predloženo je da se formiraju nova tijela vlade koja bi bila jednostavnija i gdje se sve ne bi podijelilo na tri različite strane, jer to veoma komplicira donošenje svih odluka. 150 delegata iz 15 zemalja regije i Evrope, od Portugala na zapadu do Bjelorusije na istoku, učestvovali su u ovoj simulaciji stvarnog Evropskog parlamenta. Učesnici iz regije poslali su jasnu poruku. Ljudi bi rekli da nećemo tako dobro imati dobru suradnju sa Srbima, Hrvatima, ali stvarno ovdje se vidi kako stvari smo mi slični i da stvarno neke druge stvari utječe na to kako se mi ponašamo. Ovo je inače prvi put da dvije zemlje zajedno rade ovakav projekat. Neka od razmatranih pitanja su, kažu organizatori, uobičajeno neprijatne teme za razgovor zemalja regiona. Konkretno jedno od tih je šta se nakon genocida u Srebrenici kao i Međunarodnog suda u Hagu, koje se lekcije mogu naučiti da se svi zločini koji su počinjeni na prostoru bivše Jugoslavije mogu pravovremeno procesuirati i na neki način se pravda zadovolji i kako se to može replicirati na području Kosova. Osim lokalnih i regionalnih tema, učesnici su imali priliku diskutovati i o temama poput različitih političkih uređenja zemalja Evrope, smanjenja ovisnosti Evropske unije o energetskim resursima trećih zemalja i ukidanja evropskih sankcija Rusiji.
Misom, zadušnicom i polaganjem vijenaca na spomen obilježju u Kruševu kod Mostara obilježeno je 25 godina od ubistva komandanta HOS-a Blaža Kraljevića i osmorice njegovih saboraca i pratilaca. Polaganjem vijenaca na mjestu pogibije Blaža Kraljevića obilježeno je 25 godina od ubistva zapovjednika Hrvatskih oružanih snaga. Pristaše njegove ideje kažu kako je Blaž Kraljević ubijen jer se protivio pojedinim potezima tadašnje službene hrvatske politike. To je znači jedan čovjek koji je bio pragmatičan, koji je shvatio da je bit mira, bit opstanka ovdje nas sviju, cjelovita Bosna i Hercegovina. Točno je čovjek zdravim, zdravorazumskim onim rezoniranjem odredio ko je agresor na Bosnu i Hercegovinu, ko su obrambene snage. Do danas niko nije odgovarao za ubistvo Blaža Kraljevića, premda u tužilaštima BiH i Hrvatske postoji dokumentacija o ovom slučaju. Saborci Blaža Kraljevića tvrde kako svi znaju ko je odgovoran, no niko ne progovara. Ovdje se dogodio jedan veliki neviđeni zločin, dakle to se ne može opravdati ničim, dakle počinitelji gotovo da su poznati, a institucije šute. Iako je sa svakom godinom od ubistva sve manja nada da će se ovaj zločin rasvijetliti, okupljeni na spomen obilježju Blažu Kraljeviću još jednom su uputili poziv da se poduzme sve kako bi počinioci bili izvedeni pred lice pravde. Na ovogodišnjem Sarajevo Film Festivalu Počasno srce Sarajeva za izuzetan doprinos filmskoj umjetnosti biće uručeno legendarnom komičaru Monty Pythonovcu Johnu Cleeseu. Nakon ceremonije dodjele nagrada publika će imati priliku da pogleda nezaboravnu komediju Riba zvana Vanda. Pravo porodično ime je bilo Cheese, ali je zbog ismijavanja njegov otac promijenio to prezime u Cleese. Obrazovao se u Bristonu i Cambridgeu. Godine 1969. osniva grupu Monty Python i s njom snima seriju Leteći cirkus Montya Pythona, koja je emitirana do 1974. Drugi mi kažu da su mene ljudi više prepoznavali nego njih, ali ja jesam mnogo viši, ljepši i markantniji od njih generalno, jer oni su poprilično neopisiva, neprivlačna, čudna skupina ljudi sa kratkim nogama. Nakon Monty Pythona sudjelovao je u mnogim serijama poput Faličnog pansiona te filmovima i projektima. S Monty Pythonom snimio je 3 filma: Monty Python i Sveti Gral, Brajanov život i Smisao života Monty Pythona. Pojavljivao se i u filmovima Svijet nije dovoljan i Harry Potter i Kamen mudraca. Ma ne znam, mislim ono kada imate 1,90 m, ljudi vas teško uoče, nego kada ste patuljak poput njih. Gomile. Osim toga, Cleese je zajedno sa cijenjenim psihijatrom Robinom Skinnerom napisao 2 knjige Kako preživjeti svoju porodicu i Kako preživjeti život, koji su postale bestselleri, a u kojima su se dotakli psihologije, psihijatrije i njihove primjene u životu. Cleese je gostujući profesor na Univerzitetu Cornell. Toliko u Dnevniku. Boris Bilić iz Sportske novosti za nekoliko minuta. Hvala na pažnji i doviđenja.